Pričamo o festivalu dečjeg muzičkog stvaralaštva Deca kompozitori. Novi konkurs je u pitanju, o uslovima i o tome do kada je prijavljivanje čućemo od naše gošće. Sa nama je Mirjana Miličić-Prokić, muzička urednica ovog festivala. Dobro vam jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hoćemo odmah. Koji su uslovi ovog konkursa? Pa 23. tradicionalni festival dečjeg muzičkog stvaralaštva Deca kompozitori. Raspisani konkurs za učenike osnovnih škola Srbije, znači Republički festival, za učenike nižih muzičkih škola i sličnih asocijacija kao što je Dečji kulturni centar, mogu da komponuju deca uzrasta od 7 do 15 godina na svoje tekstove, znači imamo tri žanra, na svoje tekstove, tekstove svojih vršnjaka, vokalne kompozicije, ili to mogu da budu instrumentalne kompozicije za neki instrument ili elektronske kompjuterske. I sada ćemo da čujemo Miju koja će sve to da nam... Tako je, Miju, konkurs traje do 15. marta. Do 15. marta. Mija Milić nam peva. I ja Milić svoju pesmu, mi je kantautor. I divan način da odjavimo ovu emisiju. Hvala što ste nas gledali. Doviđenja.